Saobraćeni znak većih dimenzija i žute fluorescentne boje upozorava na pešake u blizini, među kojima su i deca. Radnici i parking servisa postavljaju na prometnim saobraćajnicama u blizini škola, ali i pasarela, kao što je na bulevaru Kraljice Marije, sa jedne i druge strane prelaza. Iako je prema zakonu o bezbednosti saobraćaja obaveza da se ovakvi znaci postave u roku od 5 godina, već je određeno 6 lokacija u gradu. To su zone obdaništa, osnovnih i srednjih škola. Na ovaj način mi hoćemo u susret novoj školskoj godini da izađemo u susret i da postavimo ove najnovije saobraćajne znake. Znaci su izrađeni prema važećem pravilniku. To su znaci sa najvišim stepenom svetloodbojnosti. Zbog visokog stepena odbijanja svetlosti na putevima gde je brži protok saobraćaja, ovaj znak biće uočljiv sa veće udaljenosti od pasarela i drugih prelaza za pešake, ali za sada se neće ograničavati brzina saobraćaja. Znaci su povećanih dimenzija od dosadašnjih, takođe povećana je i klasa folije, odnosno povećana je retrorefleksija folije, tako da su znaci izuzetno uočljivi, posebno u nepovoljnim vremenskim uslovima, odnosno uslovima smanjene vidljivosti, uslovima, noćnim uslovima kiše, magle i tako dalje. Novi saobraćajni znak pre početka nove školske godine postavljen je na bulevaru Kraljice Marije, Lepeničkom bulevaru i ulici 19. oktobra u Ilićevu. Uskoro će biti određene još 3 lokacije kako bi se zaštitila bezbednost pešaka, posebno dece u saobraćaju.